Good afternoon. Haide, Shaki! Haide, Shaki! Bravo! Bravo, Shaki! Shaki! Kraj prve runde. Sljedeći meč u ringu rade crveni ugao Haris Salić, plavi ugao Amar Petahović. Dakle, sljedeća runda u ringu. Crveni ugao Haris Salić, plavi ugao Amar Petahović. Bravo, Shaki! Bravo! Bravo! Treba, sad će još jedan kreminirati. Shaki! Bro! Bravo, bravo! Bravo, Shaki! Bravo, bravo! Drobi Šela! Bravo! Šela! Ajde, Shaki! Bravo! Ne slušam. Bravo! Opet je pa. Bravo, Shaki! Kraj druge runde. Dobre. Neka budu spremni, odmah ulaze u ring, sljedeća borba. Crveni ugao Haris Salić, plavi ugao Amar Petahović. Samo kada neka zna. Posljedni u ring ulaze crveni ugao Anastasija Petrović, Crna Gora, plavi ugao Samra Prašević, Bosna i Hercegovina. Ring slobodan. Ajde še, bravo! Bravo! Jo, ode še, bravo! Bravo!
Vai, Chucky! Bravo! Vai, mano! Ajde, Šeki! Bravo! Bravo, Šeki! Sad, Šeki! Šeki, pusti! Bravo! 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 Aj, bravo, Šeki, bravo! Šeki, gotova, hajde! Bravo! Bravo, Šeki! Sljedeća borba, drugi kulete, crveni ugao, Hari Salic, plavi ugao, Amar Feta Ali. Poslije toga, drugi kulete,